Manifestacije sjećanja pod nazivom Dok jedan Bošnjak živi, genocid se neće zaboraviti na žrtve posljednje genocida nad Bošnjacima koji se dogodio u Srebrenici, ali i čitavoj Bosni i Hercegovini, prisustvovalo je više stotina ljudi koji su svojim dolaskom još jednom pokazali da nisu i nikad neće zaboraviti genocid u Srebrenici i Bosni i Hercegovini. Skup ima veoma bitan značaj za budućnost naših generacija koje ovdje žive u Luksemburgu. Znači, genocid koji se dogodio u Bosni i Hercegovini, naravno ovaj datum samo asocira na Srebrenicu, ali mi ne želimo da skrenemo pažnju i sa ostalih gradova u Bosni i Hercegovini. Čuli smo večeras Bakiru Hasečić, imat ćemo ako Bog da prilika u budućnosti da saslušamo ljude iz Prijedora, to smo u planu. Tako ako Bog da buduće pokoljenja Bošnjaka koja žive u Luksemburgu ne smiju zaboraviti i ne žele zaboraviti. Ovakvi skupovi su jako važni da se to ne bi zaboravilo, da bismo mi našu decu učili o našoj istoriji, o našim stradanjima, da bismo se zaštitili od eventualnih genocida u budućnosti. U udruženju Odbor za Srebrenica smo od prvih dana. Mi smo kosnica ovakvih skupova i ne štedimo ni trud ni uložiti naše znanje i iskustvo u ovakvim organizacijama. Skupu je prisustvovao i savjetnik ambasadora Crne Gore u Luksemburgu Predrag Samatović, koji je istakao da se ovakvim skupovima prisjećaju na strašni zločin pred kojim je zanijemio svijet. Crna Gora je časno i jasno pokazala svoj odnos prema srebreničkim žrtvama. Ima u životu prilika kad ćutanje i nije mi pogledi govore više od bilo koje riječi, kad tišina odjekuje. Ipak, dragi prijatelji, moramo da se sjećamo i moramo da govorimo i zbog prošlosti i zbog sadašnjosti i zbog budućnosti. Oni koji su izvršili zločine, kao i oni koji su ih organizovali, nisu imali samo namjeru da ubijaju ljude. Oni su htjeli da ubiju i nadu i ideju da je moguć suživot različitih nacija, vjera i kultura. Velić Šarić, jedan od komandanata vojske Bosne i Hercegovine u Srebrenici za vrijeme agresije, je određenim izvještajem prisutne upoznao i posjetio na sve ono što se tada dešavalo. Potpuno je jasno da je određeni broj ljudi sa tog prostora, odnosno sa prostora Crne Gore, koji se nalazio u tim jedinicama koje su vršile agresiju na Bosnu i Hercegovinu i učestvovao u toj agresiji. Interesantno je da je Momir Bulatović, pored Slobodana Miloševića, jedan od glavnih kreatora zla na prostoru bivše Jugoslavije i čovjek koji je najviše doprinio da dođe do rata u Bosni i Hercegovini. Svake godine je sve veći i veći broj zainteresovani i ljudi su vrlo aktivni i daju ceo mogući doprinos da to bude da na tome polju budu, da se poradi, da njihova deca znaju šta se desilo u Srebrenici. Po prvi put za 9 godina kontinuiranog organizovanja ove manifestacije u Luksemburgu ambasador Bosne i Hercegovine se nije odazvao. Trenutni ambasador Bosne i Hercegovine u Luksemburgu je Draško Aćimović. Na kraju je upriličen i iftar za posjetioce skupa.